Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Povodom novonastale situacije u slučaju intrahospitalne infekcije na odjeljenju ginekologije i akušerstva sa neonatologijom Bjelopoljske opšte bolnice, kolegijum ljekara ove ustanove izdaje sljedeće saopštenje. U proteklom periodu od početka intrahospitalne infekcije i pored potrebe da iznesemo svoj stav, nijesmo se oglašavali sa namjerom da ne povrijedimo osjećanja porodica koje su bile direktni učesnici u ovom nemilom događaju, a sa druge strane da se naše oglašavanje ne bi protumačilo kao direktno miješanje u tok istrage. Kao prvo, želimo da zarad objektivnog informisanja šire javnosti kažemo da je u Bjelopoljskoj bolnici došlo do intrahospitalne infekcije, a ne pojave neke zarazne bolesti kako je to u javnosti predstavljeno. Intrahospitalne infekcije se dešavaju i u većim i opremljenijim zdravstvenim centrima mnogo bogatijih država. Složit ćete se da uslovi u crnogorskim bolnicama nisu ni približni uslovima koji postoje u razvijenim evropskim državama. Da li je došlo do propusta u mjerama koje imaju za cilj sprečavanje intrahospitalnih infekcija, ostavljamo nadležnim organima da utvrde. Napominjemo da se nekad i pored preduzimanja svih protokolima predviđenih mjera intrahospitalne infekcije ipak dešavaju. U proteklom periodu smo bili izloženi medijskom ponižavanju, omalovažavanju i satanizaciji. U takvim uslovima smo se trudili da svoj posao kao i do tada obavljamo časno i stručno koliko nam mogućnosti u datim okolnostima dozvoljavaju. Nažalost, smatramo da smo osuđeni u javnosti prije sprovođenja adekvatne istrage i suđenja. Cijela situacija je kulminirala, kako smatramo, neprimjerenim hapšenjem naših kolega i njihovim zadržavanjem u pritvoru. Nakon tako stvorene slike u javnosti, taj postupak se mogao i naslutiti. U periodu istrage, sada već optužene kolege, kao i ostali zaposleni na ginekološko-akušerskom odjeljenju sa neonatologijom, su bili uvijek dostupni kako organima policije, tako i tužilaštva i dostavili svu potrebnu dokumentaciju koja je od njih tražena u vezi sa nemilim događajem, njihovom senzacionalističkom hapšenju i zadržavanju u pritvoru. Ne vidimo razloge za takvim postupcima. Naravno, nijesmo protiv toga da svako odgovara za svoje činjenje ili nečinjenje, ali prvenstveno kao ljudi, a potom i kao intelektualci ćemo se truditi da se poštuje princip da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno i da svako ima pravo na pošteno i objektivno suđenje. Nije dobro ni za jedno društvo kada mediji i šira javnost preuzmu ulogu policije, tužilaštva i sudstva. Sa željom da izrazimo naše neslaganje i protest i potrebom da ukažemo na sve navedene probleme, a uz mogući rizik da budemo pogrešno protumačeni od dijela javnosti, obavještavamo vas da ćemo dana 29.12.2014. to je danas u periodu pauze na poslu od 9.30 do 10 se okupiti ispred opšte bolnice u Bijelom Polju. U tom periodu hitni slučajevi bit će zbrinuti po protestu.